U ostalom, odluke Podgoričke skupštine nije priznala ni jedna država, ne samo u Evropi, nego ni u svijetu. Međutim, i pored toga, odluke Podgoričke skupštine su bile primijenjene do, do najsjetnijih detalja, čak i više od toga, ako može tako da se kaže. Zato se, zato je, zato se postarala srpska vojska koja je obezveđivala i njihovo donošenje, dakle, prisustvovala je, dakle, obezvedivala uslove i njihovo sprovođenje. Ako nijesu bile legalne, pravno zasnovane, ali su silom bile primjenjene.